Srpska filmska asocijacija dobila je donaciju Evropske unije od 190.000 evra za projekat u kome se Srbija promoviše kao lokacija za snimanje velikih filmskih projekata. Pink Film International jedan je od 16 osnivača Srpske filmske asocijacije. Projekat podrazumeva saradnju sa lokalnim samoupravama koje bi dale određene olakšice filmskim i TV ekipama. To znači lakše dobijanje dozvola za snimanje, niže cene lokacije i druge ustupke koje bi olakšale rad srpske filmske industrije. Međutim, Srpska filmska asocijacija upozorava da nije lako privući strane ulagače. Ne postoji nijedan hodogram kako dobiti dozvolu. Mora se obraćati pojedinačnim ustanovama, svuda razgovarati sa direktorima koji imaju proizvoljno mogućnost da određuju da li će dati da se snimi ili ne. Ako se da da se snimi, mogu da povuku dozvolu i to sve prouzrokuje velike probleme prilikom snimanja filmova. Projekat će se realizovati u naredne 2 godine, a opština Subotica prva je lokalna samouprava koja će biti obuhvaćena ovim projektom. Tako da smo kao grad bili i Berlin i Petrograd i američki gradovi raznorazni, čak i naše Paličko jezero, potpuno ravničarsko, u jednom od filmova bilo i Ženevsko jezero. Posle Subotice, Srpska filmska organizacija nastavit će rad u Beogradu, Novom Sadu i drugim gradovima širom naše zemlje. Milica Lazić, televizija Pink.